Neophodno je što pre uskladiti obrazovanje sa savremenim trendovima u razvoju grafičke industrije, smatraju članovi grupacije grafičke industrije pri Udruženju za kreativnu industriju Privredne komore Srbije. Sistem obrazovanja u grafičkoj industriji na nivou srednjeg i na nivou visokog obrazovanja je posvećen klasičnim tehnikama štampe. Danas se sve više razvijaju mala preduzeća sa digitalnom štampom koji imaju potpuno nove zahteve koji su nekada grafičarima bili nepoznati, kao što su recimo IT tehnologije i tako dalje. Mi ćemo vidjeti gde su naše mogućnosti, kako da uskladimo programe i kako da spremnije dočekamo sve izmene koje su u toku i koje nas svakako neminovno očekuju. Na sastanku grupacije razgovaralo se i o ekološkoj regulativi u Srbiji i Evropskoj uniji i obaveze grafičke industrije u njenoj primjeni. Također najavljen je i Međunarodni sajam grafičke i papirne industrije, medija i komunikacija Grafima 2014. Pa mogu da kažem da sajam postoji 36 godina, da ga je osnovala svojevremena grupacija Privredne komore Srbije za grafičku industriju, da mi tradicionalno analiziramo rad sajma i da smo uspeli kao grupacija da utičemo na samu manifestaciju i da je održimo. Definitivno to ostaje jedini regionalni sajam koji uspešno radi. Ove godine imamo isuviše zahteva, imamo sladak problem gde da smestimo zainteresovane izlagače. Sajam se održava od 15. do 18. oktobra, pomerili smo ga malo bliže sajmu knjiga, iz prostog razloga da bi ljudi mogli da odrade godišnje odmore i da u septembru pripreme svoj nastup na pravi način.